Kancelarija za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja za ovu namjenu izdvojila je oko 12 miliona dinara i danas potpisujemo ugovore sa 20 povratnika koji su uspješno završili obuku, uradili biznis plan i registrovali firmu u nerazvijenoj opštini u kojoj se vraćaju, rekao je ministar Ugljanin i dodao da ovaj program ima za cilj da kroz paket podrške za započinjanje biznisa postakne mlade ljude da pokrenu samostalan posao u nedovoljno razvijenim područjima. Program podrške početnicima u biznisu koji su povratnici u svoja radna mjesta u nerazvijenim opštinama zajednički realizuju Kancelarija za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja i Nacionalna agencija za regionalni razvoj. Paket podrške se sastoji od nefinansijske i financijske pomoći, obuka za započinjanje samostalnog biznisa, bespovratna financijska sredstva za započinjanje samostalnog biznisa. Nacionalna agencija za regionalni razvoj obezbeđuje obuku za započinjanje samostalnog biznisa i mentoringa, a Kancelarija za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja dodjeljuje sredstva. Pojedinačni iznos sredstava je od 200.000 do 1.000.000 dinara, u zavisnosti od stepena formalnog obrazovanja, vrsta djelatnosti i ocjene poslovne ideje potencijalnih korisnika.